Zvezdanu Slavniću pao je potpuni mrak kada mu je zadrugar Lepi Mića saopštio ove vesti. Direktor i vlasnik Pinka Željko Mitrović sinoć je putem društvenih mreža saopštio da je za najkasnije 10 dana kraj reality programa. Takmičari šeste sezone ovog realitija još uvijek nisu svesni za ovo. Pre nešto više od mjesec dana Lepi Mić je predvideo da ovo može da se desi tokom razgovora sa Zvezdanom Slavnićem, koji se je šokirao kada je čuo za tu mogućnost. Snimak ovog razgovora se ponovo pojavio na društvenim mrežama. Jedva čekam super finale, rekao je Zvezdan u aprilu ove godine, dok je u zadruzi još uvijek bio Borislav Terzić Terza. Neće ni da se dočeka kraj zadruge, vidjet ćeš, dodaje Lepi Mića. Što sad ne razumem, gdje ćemo? Upita je Slavnić. Treba da se pobunimo, upravo je Mića, zna Mića nešto. On je išao kod zubara, sigurno je video na nekom kiosku bilbordu, ubacio se Miljan Vračević. Što će biti ako neće biti kraj zadruge? Upitao je Slavnić. Ja sam samo rekao da može da se desi i da ne bude kraj, dodao je pevač. Podsjetimo, Zvezdan je još pre par mjeseci izrazio želju da učestvuje još nekoliko narednih sezona zadruge, a vest o ukidanju iste će ga sigurno jako pogoditi.